Prilikom obilaska radova na gasnoj interkonekciji Srbija-Bugarska, ministarka rudarstva i energetike Dubravka Đedović-Handanović najavila je da će gradnja gasovoda biti završena u prvim nedeljama novembra. Istakla je da je to projekat od strateške važnosti za našu zemlju zbog diversifikacije izvora snabdevanja gasom. Njegovim završetkom Srbija će dobiti još jedan izvor gasa, diversifikovaće svoje izvore i moći ćemo po prvi put da računamo, znači pored izvora ruskog gasa koji je za nas jako stabilan, jako važan, i Balkanski tok, da imamo i ovaj gasovod preko Bugarske, da se povežemo sa gasovodima TAP i TANAP, da dođemo do gasa iz Azerbejdžana, ali iz Grčke i iz LNG terminala koji su tamo dostupni.